Poštovani gledalci, pratite vesti televizije Viminacijum za utorak 23. august. Moje ime je Đino Josić. Vrtić na točkovima na Trgu oslobođenja. Kostolčani na ekokampu u Vršcu. Vreme sutra, promenjivo oblačno, mestimično s kišom. Iako se dosta govori o neophodnosti uništavanja ambrozije zbog alergijskih reakcija koje izaziva kod velikog broja ljudi, trebalo bi napomenuti da ona na prostoru koji obuhvati uništava i druge biljke, te ne pogoduje razvoju poljoprivrede. Upravo zbog toga poljoprivrednici bi u ovom periodu trebalo da izvrše tretman oko i na parcelama koje obrađuju. Svi poljoprivredni proizvođači bi trebalo da, bez obzira što su žetvu možda i završili, odu do svojih parcela gde su imali strna žita ili do svojih njiva gde imaju soju, suncokret, kukuruz i pregledaju svoje njive. Jer ukoliko pored njive imaju opasan korov kao što je ambrozija, onda bi najmanje iz dva razloga bilo od velike važnosti da ga unište. Zaštita protiv ovog opasnog korova i smanjenje potencijala za narednu vegetaciju za bilo koji usev koji će se sejati prvi je razlog. Drugi razlog leži u činjenici da je veliki broj ljudi alergičan na polen ove biljke, posebno tokom avgusta meseca, te obaveza poljoprivrednih proizvođača da smanjenjem broja alergena, odnosno polena ambrozije, pomognu i zaštite sve one koji su alergični. Treba samo da podsjetimo naše poljoprivredne proizvođače da ova jedna biljka ambrozije donosi između 50 i 150 hiljada semenki tokom jedne godine, da se može širiti na više desetina kvadratnih kilometara i da produkcija polenovih zrna je između 1 i 8 miliona polena koji će nekome od nas biti problem sa alergijom. Najefikasnija borba protiv nimalo lakog protivnika je njeno uništavanje, a najefikasnije je čupati je iz korena. Veoma je važno svaku biljku ambrozije uništiti pre nego što donese seme, a mere borbe, bilo mehaničke ili hemijske, moraju se sprovesti u kontinuitetu. Treba imati na umu da problem ambrozije i njenog suzbijanja nije i ne sme biti percipiran samo kao problem poljoprivrednih proizvođača, već i šire društvene zajednice. U Požaračkom centru za obuku kopnene vojske u kasarni general Pavle Jurišić Šturm održano je stažiranje slušalaca klase za rezervne oficire generacije marta 2016. godine, a prema ocenama mentora i instruktora koji su pratili njihov rad, ocena stažiranja bila je odlična. Na stažiranju su bila 24 slušalaca, roda pešadije, oklopnih vozila i inženjera. Predškolska ustanova Ljubica Vrebalov organizuje završnu manifestaciju u okviru programa Malo se pokreni i u vrtić kreni, koja je na terenu traja od 25. jula do 12. augusta. Ovim programom predškolska ustanova je tokom letnjih mjeseci vršila afirmaciju pripremnog predškolskog programa među decom iz osetljivih grupa, a kako bi se imali šani koji već pohađaju vrtić imali priliku da vide vrtić na točkovima i sve ono što on pruža. Autobus će u petak 26. augusta od 18 do 20 sati biti postavljen na Trgu oslobođenja u Požarevcu. Elektroprivreda Srbije podržala Eko Kamp Vršački breg 2016 koji se održao od 20. do 27. augusta i na kojem će 50 đaka osnovnih škola proširiti znanje o zaštiti životne sredine. Učenici iz Lazarevca, Kostolca, Bajine Bašte, Obrenovca i Kladova, gradova u kojima posluju ogranci EPS-a, imaće prilike da se upoznaju sa vrstama drveća i lekovitog bilja koje raste na području Vršca i da vide rezervat prirode Deliblatsku peščaru. U kampu će biti 6 učenika osnovne škole Jovan Cvijić iz Kostolca, koji su se posebno istakli znanjem iz biologije, kao i u aktivnostima Pokreta Gorana i drugih nevladnih organizacija iz oblasti zaštite i unapređenja životne sredine. Lokalno rukovodstvo opštine Žagubica je tokom prve polovine 2016. godine, između ostalog, intenzivno radilo na uređenju parkova za decu po svim naseljima gde se za to ukazala potreba, pa tako i u naselju Krepoje. Lokalno rukovodstvo opštine Žagubica je tokom prve polovine 2016. godine, između ostalog, intenzivno radilo i na uređenju parkova za decu po svim naseljima gde se za to ukazala potreba, pa tako i u naselju Krepoljin.
Park je u Krepoljinu opremljen toboganima, ljuljaškama, klackalicama, vrteškom i drugim najsavremenijim spravama za igru na kojima deca Krepoljine i okolnih naselja provode slobodne trenutke. Da je ovo bio pravi pogodak i da u potpunosti služi svrsi za koju je i napravljen, najbolje je dokazuju komentari mališana svih uzrasta koji park svakodnevno i posećuju. Meni se bukvalno ovdje najviše sviđa vrteška i pa ljuljaške, tako nešto, klackalice. Meni je sve lepo. Šta misliš, ko je zaslužan za sve ovo, da se ovo napravi? Pa zaslužan je predsjednik, potpredsjednik i tako. Najviše deca, zbog njih su i napravili. Zove se Anđela Milosavljević. Šta ti se najviše sviđa? Koliko često dolaziš? Pa donosim svako večer na turnir. Sviđa mi se najviše ljuljaška i vrteška. Koliko vremena provediš ovdje na igrištu? Pa sve dok traje turnir. Pošto mi tata gleda fudbal i onda... A šta misliš, ko je zaslužan za sve ovo, za igralište, ko je napravio? Pa baš nisam sigurna, ali ko god daje, hvala mu baš. Super! Šta ti se najviše dopada? Sve. A kaži mi, koliko često se ne igraš? Se ovdje svake večer? Pa, skoro svake. Skoro svake. A reci mi, koja ti je najomiljenija sprava ovdje igračka? Gde se najviše igraš? Na sklackalici, na tobogan? Na svim. Na svim spravama. A sa kim dolaziš ovdje? Sama? Sa mamom, tatom? Sa tatom. A ti reci mi, a kako se zoveš? Hana. A reci mi, koliko imaš godina? 6. Dobro, a tebi kako se dopada ovdje? Super. Šta ti se najviše sviđa? Sve. A je lepo što su napravili ovo igralište? Da. A gdje ste se do sada igrali kad nije bilo igralište ovdje? U školsko. U školsko? A ti to bilo daleko od kući ili ne? Ne. A gdje je bolje, u školskom dvorištu ili ovdje? Ovdje. A tebi koja se sprava ovdje najviše sviđa? Tobogan, klackalica, ljuljaška ili šta? Ova spravica tu. Kako se to zove? Penjalica. Ja ga tako zovem. I tu se najčešće igraš? Mhm. Jel ima ovdje puno dece svake večer? Da, uvek. Koliko otprilike dece? Pa ne znam. 50 sto. A tu dolaze samo dece iz Krepoljine ili dolaze možda iz okolnih sela? Iz drugih sela, iz drugih država. A kako se zoveš ti? Aleksa Milojković. A ti kako se zoveš? Koja se tebi spravica ovdje najviše sviđa? Ona i ljuljaška. I kako ti se dopada ovo igralište? Dobro, super. Ima i fudbalski teren i ljuljaške i sve. A ti šta kažeš, šta se tebi ovdje najviše dopada? Ovdje mi se sviđa sve ovdje što je. Sve. Lepše mi se sviđa tobogan. A gdje se najčešće igraš? Ovdje. A gdje ovdje? Na kojoj to igrački? Na onoj. I na ovoj. Nikola. Nikola, odakle si ti? Iz Krepoljina. A kaži mi kako ti se dopada ovdje? Da ti se dopada ovo igralište? Da. Šta ti se sviđa najviše? Ljuljaška. A koliko imaš godina? 12. A kaži mi, dok nisu napravili ovo igralište, gdje ste se igrali? U školsko. I to je bilo jedino mjesto za igru gdje ste mogli da se zabavite? Da. A kad uporediš sa školsko tamo i ovdje, gdje je lepše? Ovdje. Da, ima lepši tobogan i vrteške i bolje ljuljaške. Roditelji također prezadovoljni što ne moraju da brinu o tome da li će deca istrčati na ulicu i da li će se povrediti, izrekli su i mišljenja o prostoru koji je u funkciji već nekoliko meseci i koji po njihovim rečima ima nemerljivu vrednost. Ja mislim da je odlično, super. Sviđa mi se što je mekan pod, znači ne mogu da se povrede. A ima je dosta da se igraju ljuljaške, ima 4 komada, 2 za mala deteta. Ove klackalice, ima dosta, znači baš mi se sviđa. Baš su dobro to uveli. A reci mi, prije dok nisu napravili ovo igralište, gdje se deca igrala? U školsku, ali tamo ima beton, ima jedna polomljena ljuljaška, jedna radi proizvojno. Nema baš nešto, neki izbor. Znači skoro samo beton su imali, ovo je baš odlično. Samo svaki ovdje dan su deca tu. Da. I ovdje ima i dvorca. Hvala svima što su uložili u ovo, što imaju deca gdje da se igraju. Jana se zove Vesna.
Da. I tako, lepo. I svake večer ovdje dolazite? Pa skoro. Ne baš svako, ali skoro. Ima puno dece? Ima, uvijek je puno tu. Uvijek. I tako. Znači da je lokalna samouprava učinila pravi potez? Jeste. Svaka čas. Volja za gradnjom parkova za decu od strane predsjednika opštine Safeta Pavlovića i njegovih saradnika svakako postoji i za naselja kojih nemaju, te će se i nadalje u razmatranje staviti sve dobro predložene ideje sugrađana koje će u skladu sa finansijskim mogućnostima biti i realizovane. Na državnom prvenstvu vatrogasnih ekipa održano na Zlatiboru, seniorske i juniorske ekipe Opštinskog vatrogasnog saveza Kovin pokazali su veliku umešnost i vratile se sa medaljama. Muške ekipe u seniorskoj i juniorskoj konkurenciji izborile su srebrna odličja, a zapažene rezultate postigli su i ženske ekipe u obe konkurencije, kao i ekipa veterana. Muška ekipa dobrovoljnog vatrogasnog društva Mramorak se zahvaljujući svom plasmanu kandidovala za takmičenje na evropskom prvenstvu koje će se sljedeće godine održati u Austriji. Danas je počela isplata redovne novčane naknade nezaposlenim licima za jul tekuće godine, saopštila Nacionalna služba za zapošljavanje. Nacionalna služba će nezaposlenim licima koji žive i izvan teritorije autonomne pokrajine Kosova i Metohije takođe preko poštanske štedionice isplatiti privremenu novčanu naknadu za jul u sredu 24. augusta. Na području policijske uprave u Požarevcu tokom prethodne sedmice dogodili su se 18 saobraćajnih nezgoda u kojima je 8 ljudi zadobilo lakše povrede. Saobraćajne nezgode dogodile su se zbog neprilagođene brzine, stanju puta i uslovima saobraćaja, nedržanja potrebnog odstojanja između vozila i upravljanja vozilom pod dejstvom alkohola. U istom periodu i saobraćaj je isključeno 10 vozača zbog upravljanja vozilom pod dejstvom alkohola kojima je požarevačka policija odredila zadržavanje zbog teške alkoholisanosti. Zbog radova na dalekovodu u petak 26. augusta u periodu od 10 do 12 sati bez električne energije ostaće potrošači iz naselja Ostrovo kod Kostolca. Na letnoj sceni Centra za kulturu Požarevac u četvrtak 25. augusta od 21 sat bit će prikazana pozorišna predstava Laži me, glavne uloge tumače Aleksandar Tunić i Sandra Bugarski. U petak 26. augusta u sportsko-rekreativnom centru Topoljar u Kostolcu od 18 sati će biti prikazana dečija predstava Car Laja i Jaždaja amaterskog pozorišta Kastela. U naselju Suvi Do u opštini Žagubica završen je turnir u malom fudbalu. Pogledajmo prilog koji su nam poslale kolege iz televizije Homolje i Žagubice. U seriji turnira u malom fudbalu u opštini Žagubica odigran je posljednji u 2016. godini i to u Suvom Dolu. Turnir već postaje tradicionalan iako se organizuje tek drugu godinu za redom, a kako kaže organizator Daniel Đorđević ispred omladine Suvog Dola, takmičenje okuplja vrsne igrače, što je veliki užitak za sve ljubitelje fudbala. 14 ekipa u seniorskoj konkurenciji, 4 ekipe pionira i imali smo naše prijatelje iz Burovca, male slatke. Turnir je protekao odlično, veoma je bio posvećen, trajao je 8 dana. Odnosno na prošlu godinu, kakvi su vam utisci od ove godine? Mnogo je bolje, mnogo se više odaziva ekipa, sad smo počeli takmičarskog karaktera, ja se nadam sledeće godine da će da bude još bolje. Inače, fantastično je. Utiske u utakmicama odigranim u finalu izneo je i pomoćnik predsjednika opštine Žagubica Dušan Milosavljević. Ovo leto našu opštinu karakterišu brojna kulturna, sportska i privredna dešavanja. Tako i za nas još jedan uspješan turnir u malom fudbalu koji je odigran u organizaciji omladine i mesne zajednice Suvi Do, a pod pokroviteljstvom opštine Žagubica. Na turniru je učestvovalo 14 ekipa, odnosno 140 igrača i to je podatak na koji smo izuzetno ponosni. Kvalitet turnira je na zavidnom nivou što pokazuje prisutnost velikog broja učesnika i gledalaca. Želim u ime lokalne samouprave da se zahvalim organizacionom odboru koji su bili istrajni u tome da se ovaj turnir održi, da postane prepoznatljiv i popularan. Lepo je videti puno ljudi na jednom mjestu, da ovo naselje živi, da je puno života. Cilj lokalne samouprave je da u svim naseljima omasovi sportska i kulturna dešavanja, da zadrži mlade i pokrene razne
privredne delatnosti za otvaranje novih radnih mesta. Milosavljević je naveo da pored turnira u malom fudbalu u Suvom dolu lokalna samouprava finansira i brojne druge aktivnosti. U toku je renoviranje Doma kulture na kome je kompletno izvršena zamjena krovnog pokrivača, zatim će se izvršiti zamjena stolarije, tako da će i ovo naselje imati renoviran dom za brojne kulturne i druge aktivnosti naših građana. U ovom naselju prošlog mjeseca je održana druga homojska saksofonijada koja je okupila veliki broj učesnika iz brojnih gradova Srbije. Na taj način Suvi dol postaje sve prepoznatljiviji u našoj zemlji. Ubeđen sam da su građani zadovoljni i ispunjeni lepim kulturnim, sportskim i drugim dešavanjima. Medalje i pehare najboljima za treće mesto u obe kategorije dodelio je Mile Perić, zamenik predsjednika Skupštine opštine, za drugo Dušan Milosavljević, pomoćnik predsjednika opštine Žagubica, dok je za prva mesta nagrade uručila Olivera Pauljeskić, predsjednik Skupštine opštine Žagubica. Prvo mesto u kategoriji pionira osvojila je ekipa Pati i drugari, dok je u seniorskoj konkurenciji pehar pripao fudbalerima mesne zajednice Suvi Do. U Kostolcu, sportsko-rekreativnom centru Topoljar, tokom vikenda je održan turnir u odbojci na pesku. Na turnir koji je ove godine održan samo za muškarce prijavilo se 8 ekipa. U finalnoj utakmici održanoj u nedelju bolja je bila ekipa Dream Team koju su činili Mateja Ranđelović i Mihajlo Obrenović, a koja je savladala ekipu Chill Out za koju igraju Aleksa Marinković i Filip Gavrilović. Treću poziciju zauzeo je tim Galopirajuća žutica koji su sačinjavali Stefan Stanić i Petar Živković, dok se na četvrtom mestu našla ekipa Peščane Kobre i igrači Veselin Stefanović i Viktor Bakić. Devojke su ove godine učestvovale samo u revijalnom delu, a već od naredne godine organizatori najavljuju i turnir u toj kategoriji. Krsta Petrović iz Kraljeva pobednik je otvorenog prvenstva Požarevca u tenisu, nakon što je u finalu savladao Aleksu Gajića iz Požarevca. Treće mesto podelili su Luka Petrović i Stevan Antić. Fudbalerke Požarevca poražene su na svom terenu u drugom kolu ženske fudbalske superlige od Niškog Mašinca. Poraz je došao poslije preokreta gostujućih fudbalerki, a konačan rezultat na semaforu bio je 1:2. Požarevačka ekipa se nakon poraza u drugom kolu trenutno nalazi na posljednjem 8. mjestu ženske superlige. Ljubičevske konjičke igre. A iznutra kasta Tonje na petoj poziciji. Požarevac od 2. do 4. septembra 2016. godine. 53. Ljubičevske konjičke igre. Sutra nas očekuje promjenjivo oblačno vrijeme sa jutarnjom temperaturom od 17 i maksimalno dnevnom od 28 stepeni. Tokom dana mogući su lokalni pljuskovi, a već u večernjim satima doći će do razvedravanja i prestanka padavina. Od četvrtka se očekuje blagi porast temperature. Poštovani gledalci, bile su ovo centralne vesti televizije Vimi Naciju za utorak 23. august. Prijetno.